Obrazovni proces na Prirodno-matematičkom fakultetu se odvija u savremenim laboratorijama, praktikumima i učionicama sa najsavremenijom informatičkom opremom, te u tom smislu pozivam studente da upišu Prirodno-matematički fakultet i da u tom smislu steknu najsavremenija znanja iz oblasti prirodnih i matematičkih nauka. Naš fakultet je uspostavio veliki broj sporazuma i potpisao veliki broj memoranduma i sporazuma o saradnji sa različitim privrednim organizacijama, sa različitim visokoškolskim institucijama i iz Bosne i Hercegovine i iz inostranstva. I u tom smislu, dakle, diplome Prirodno-matematičkog fakulteta su vrlo široko prepoznate i na domaćem i na međunarodnom tržištu. Veliki broj naših stručnjaka danas radi u najboljim, tako bih rekao, institucijama i privrednim kompanijama kao što su Google i različite druge informatičke kuće, u različitim okolinskim agencijama, u različitim kompanijama koje se bave u stvari kontrolom kvaliteta u oblasti zaštite životne sredine, u turizmu. Generalno, dakle, vrlo široko apliciramo u oblasti privrede, dakle, pa u tom smislu naše diplome i znanje koja se stiču na Prirodno-matematičkom fakultetu su zaista široko aplikabilna. Mi se trenutno nalazimo na drugom spratu. Kao što vidite, ja sam u radnom dijelu, zato što trenutno u ovim danima realiziramo jedan projekat vrijednosti nekoliko miliona maraka, jer nam je jedan strani donator odlučio da obnovi potpuno studentske praktikume, laboratorije i naučno-istraživačko opremu. Tako da očekujemo potpuno novi odsjek za fiziku u sljedećoj akademskoj godini. Nadamo se da ćete vi biti dio našeg odsjeka.